Rimski grad Horum Argi, što u prevodu znači žitnica Morave, datira iz perioda od 2. do 4. veka nove ere. Severoistočna kula tog grada, koja se nalazi u dvorištu Ćuprijskog muzeja, otkrivena je 1989. godine. Prošle godine arheolozi Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Kragujevcu vršili su značajna istraživanja na ovom lokalitetu, a sve u cilju da se lokalitet zaštiti, uredi i prikaže zainteresovanim posetiocima. Nadamo se da će to biti samo početak istraživanja na Horum Argiju i na promovisanju kulturnog nasleđa, antičkog kulturnog nasleđa na teritoriji Ćuprije i Pomoravlja i da će daljim aktivnostima arheološki lokalitet biti i dalje istražen, rekonstruisan, što će nas dovesti najverovatnije do rekonstrukcije severoistočne kule u budućnosti. Projekat je bio vredan 1.000.000 dinara. Finansiralo ga je Ministarstvo kulture i informisanja, dok je opština Ćuprija iz svog budžeta izdvojila oko 30% vrednosti projekta. Pored rada na lokalitetu Horum Argi, arheoloških istraživanja, imali i geofizička istraživanja u avgustu 2018. na lokalitetu Kraljevo polje. To je praistorijski lokalitet, što uvodi u jednu drugu priču koja će se ticati arheoloških istraživanja i geofizičkih istraživanja na jednom širem delu Ćuprije. Opština Ćuprija je prošle godine za arheološka istraživanja i promociju kulturnog nasleđa izdvojila oko 700.000 dinara, a i u budžetu za ovu godinu su predviđena značajna sredstva za nastavak istraživanja. Nakon što se lokalitet uredi, mogao bi da bude još jedna zanimljiva turistička ponuda Ćuprije.